Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Ove godine u planu je realizacija projekta rekonstrukcije Savskog nasipa u distriktu Brčko. Što se tiče Savskog nasipa, mi taj projekat realizujemo ove godine, to jest krajem prošle godine je potpisan ugovor i izvođač je uveden u radove. Oni se realizuju putem donatorskih sredstava preko Svjetske banke i bit će realizovano u toku ove godine kompletnom dužinom Savskog nasipa, znači bit će proširenje nasipa i podizanje za određen nivo, ne znam vam tačno reći, znači visinu. Iznos sredstava, mislim da ne mogu vam tačno reći. Ne. Značajnija su sredstva, ali ne znam, tačno možemo provjeriti u odjeljenju pa da vam ne kažem. Izvođač je uveden u radove, on je već počeo da radi neke pripremne radnje prije nego što se desilo, znači ovi, da nisu bile poplave, ali prije nego što je nivo Save narastao ovoliko. On krči određene međe, jel ciječe, znači šume ili šiblje, priprema sebi pristupne prilaze samom nasipu, a nakon povlačenja vode, pošto se nasip radi i od strane rijeke, a i sa unutrašnje strane nasipa, tek znači nakon toga u ovom ljetnom periodu će se ozbiljnije raditi na Savskom nasipu. Kompletna dužina, znači Savskog nasipa kroz distrikt, što bi rekli od tamo Vučilovca pa sve do kraja, mislim da je dužina nekih 10 km. Pa pazite, sam nasip po sebi je važan i on je izgrađen prije nekih, ja sad bojim se da ne dam pogrešnu informaciju, ali prije nekih 50 ili 70 godina. Ono što smo mi imali 2014. godine kad je došlo do pucanja određenog dijela nasipa, iako ne na našoj teritoriji, na našoj teritoriji je bilo procjeđivanje, je izazvalo određene štete kako je po stanovništvu koje smo sanirali, tako i za sam nasip. Mi smo i te godine nakon toga, znači, radili određene mjere i radove, izvodili na nasipu, a evo, tad je prošao taj projekat i evo, tek smo sad došli u fazu da ga realizujemo, u svakom slučaju vrlo značajno za nas, jer, kažem, bit ćemo sigurno dodatno utvrđeni i obezbijeđeni s te strane. Ono na što mi ne možemo uticati, to je što nasip niz rijeku Savu imaju i druge opštine, pa mi nemamo uticaj na to, nama i te 2014. godine voda došla u suštini sa leđa, ne sa teritorije koja je naša, nego i sa susjedne opštine. Ali što se nas tiče, mi radimo sve što možemo, što je u našim mogućnostima, sredstva su obezbijeđena, tenderi su provedeni, izvođač je uveden u posao i sigurno će biti mnogo bolje za nas kao građane distrikta. Ono što ja znam, znači mi radimo to u saradnji četiri odjeljenja. Odjeljenje za javnu bezbjednost, odjeljenje za komunalne poslove, za stručne i administrativne i odjeljenje za poljoprivredu. Ono što je odjeljenje za poljoprivredu, jedino mi imamo okvirni sporazum da bismo mogli izvoditi te radove. Koliko ja znam, ta lica, to jest institut za rudarstvo iz Tuzle je angažovan, da je odjeljenje za javnu bezbjednost angažovalo, oni će pripremiti predlog hitnih mjera koje se mogu uraditi sad, a odjeljenje za komunalne poslove bi trebalo da pripremi kompletan elaborat, znači da angažuje ponovo ili putem javne nabavke, ne znamo tačno reći kako, da se uradi kompletan elaborat za tu lokaciju, konkretno šta treba uraditi. Ono što ćemo mi uraditi, sad opet kad se voda povuče, će biti hitna ili interventna mjera, samo da bismo to stabilizovali. A elaboratom će naknadno biti utvrđeno šta treba detaljno uraditi da bi se to obezbijedilo trajno, da ne bismo imali više problema na toj lokaciji. Objavljena je preliminarna lista kandidata koji su prošli u projektu samozapošljavanja koji je organizirao Zavod za zapošljavanje distrikta Brčko. Da, gro posla već završeno, znači da kažemo 90% posla već završeno. Objavljena je preliminarna lista kandidata koji su prošli sa iznosima sredstava. Trenutno je na nama, odnosno na Upravnom odboru Zavoda za zapošljavanje, da razmotri određene žalbe koje su došle na sam iznos sredstava i na samu situaciju da pojedini kandidati nisu dobili saglasnost komisije, odnosno nisu dobili dovoljan broj poena, tako da nisu uvršteni u ovom programu samozapošljavanja za raspodjelu sredstava. To planiramo da završimo u toku sljedeće sedmice, tako da bi u narednih 15 dana moglo da se očekuje konačna lista kandidata koji su prošli na programu samozapošljavanja. Sam program, kao što već naveli, provodimo sa vladom Brčkog distrikta, ovo je sad već četvrta, peta godina koju zajedno radimo. Da bi kandidat mogao da aplicira po samom programu samozapošljavanja, odnosno da dobije određeni iznos sredstava, neophodno je da se nalazi na aktivnoj evidenciji Zavoda za zapošljavanje.
i da se prijavi na sam program samozapošljavanja i da se prilikom prijave opredijeli za određenu djelatnost, nakon toga da prođe samu obuku koju organizuje vlada Brčkog distrikta vezano za pisanje biznis planova, a i dijelom kroz samu obuku uče na način na koji bi trebalo da vode samo preduzeće, odnosno svoju novu privatnu djelatnost. Nakon toga pišu biznis plan, taj biznis plan predaju u Zavod za zapošljavanje i nakon što se završi zasjeda komisija koja ocjenjuje sami biznis planovi na osnovu biznis planova i broja bodova koje otprilike dobiju, ali prije svega na osnovu samog sadržaja biznis plana komisija ocjenjuje i boduje te biznis planove, odnosno same kandidate, i na osnovu tih njihovih bodova oni određuju koji će iznos sredstava ko dobiti i ko će proći, odnosno ko neće proći za ta sredstva. U principu mi se prije svega uvijek fokusiramo na proizvodnju. S tim što smo mi ranije godina finansirali samo proizvodnju i uslužno zanatstvo, ali ove zadnje dvije godine smo proširili malo obim finansiranja, tako da idemo i na praktično sve djelatnosti osim primarne poljoprivredne proizvodnje, osim trgovine i ugostiteljstva. Znači, ta tri sektora ne finansiramo, dok sve ostalo dolaze u obzir. Pa vlada Brčkog distrikta otprilike svake godine za ovaj program izdvoji oko 500.000 konvertibilnih maraka, s tim što smo mi ove godine zajedno, odnosno u saglasnost vlade Brčkog distrikta, uspjeli da izdvojimo još dodatnih 250.000 konvertibilnih maraka, koji se također odnose na sredstva vlade Brčkog distrikta, ali koji su nam ostali iz nekih drugih programa iz prethodnih godina, tako da ove godine, odnosno ovaj program od prošle godine koji se trenutno završavamo, znači za program od 2017. godine smo obezbijedili ukupan iznos od 750.000 konvertibilnih maraka. I ukupno smo razmatrali od preko 220 prijava, razmatrali smo ukupno 145 biznis planova i od tih 145 biznis planova pozitivnu ocjenu su dobila 85 biznis, je dobilo 85 biznis planova, tako da je prosječan iznos koji jedan biznis plan dobio otprilike između 8 i 9 hiljada konvertibilnih maraka, odnosno tačno 8.820 konvertibilnih maraka. Iz Porezne uprave distrikta Brčko poručuju kako će biti podnesene krivične prijave protiv pravnih osoba i poduzetnika koji ne plate porez u predviđenom roku. Ja vas u ovom momentu mogu obavijestiti da su naši poreski obveznici imali obavezu da podnesu svoje poreske prijave, neki do 28.2., a drugi do ovog roka od 31.12. Svi će oni, nadam se, izvršiti tu svoju zakonsku obavezu. Oni koji ne budu ispoštovali, odnosno budu prekoračili rok, protiv takvih poreskih obveznika, nažalost, ćemo Poreska uprava u skladu sa zakonom morati podnijeti prekršajnu prijavu, što podrazumijeva da za ove preduzetnike Poreska uprava mora izreći prekršajni nalog i sa minimalnom novčanom kaznom od 200 konvertibilnih maraka, a kod pravnih lica je to nešto veća kazna. Za odgovorno lice u pravnom licu, to jest direktora, je predviđena minimalna prekršajna kazna od 200 konvertibilnih maraka, ali za pravno lice je predviđena viša, to je 1000 konvertibilnih maraka. Obavezna su bila pravna lica, znači da dostave svoje poreske prijave, da dostave bilans stanja, bilans uspjeha i poreski bilans. Ja se nadam da je veliki broj pravnih lica kao i preduzetnika izvršio tu zakonsku obavezu i da nećemo baš imati puno posla oko podnošenja prekršajnih naloga. Imali smo veliki broj podnijetih prijava od strane fizičkih lica. Fizička lica podnese svoje prijave ako stiču neke dohotke, recimo kao honorare, jeste. Kao što su honorari, kao što su to neki poslovi na određeno vrijeme po ugovoru o djelu i tako dalje. Poreska uprava ima pune ruke posla na hiljade zahtjeva za povrat poreza, naročito od lica koja su u Brčkom distriktu kako u javnom sektoru, tako i u realnom obavljala poslove po ugovoru o djelu. Svi su oni stekli pravo i mogućnost uz poresku karticu da dobiju povrat poreza.
uputili su Poreskoj upravi svoje pismene zahtjeve i Poreska uprava je već do sada razriješila preko 1200 tih zahtjeva, odnosno donijela rješenja o povratu. Mi smo u potpunosti zadovoljni sa tempom rješavanja tih zahtjeva. Ostalo nam je još neki 500-600 zahtjeva da riješimo i mi ćemo to u veoma kratkom roku riješiti i poreskim obveznicima ono što im je zakon omogućio vratiti taj porez. Kako porez na koji imaju pravo po osnovu osnovnog oslobođenog egzistencijalnog minimuma, tako i po osnovu troškova za školovanje djece, odnosno školarine, i troškova koji se priznaju za uzete stambene kredite, odnosno na tu kamatu koja se plaća na stambeni kredit, obračunava se 10% poreza i taj iznos se praktično vraća onima koji su vršili prvu nabavku. Pratili ste vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.